Sara Đokić uskoro završava svoje obrazovanje u školi Dušan Radović. Jedna je od najuspešnijih učenika na takmičenjima. Zadovoljna sam svojim rezultatima na svim tim takmičenjima. Koji je bio najbolji rezultat tokom ove školske godine? Na republičkom takmičenju iz tehničkog i tehnologije osvojila sam prvu nagradu, što je u stvari četvrto mesto. Reci mi, kako sve postižeš? Pa eto, imala sam volje za rad i jednostavno sam htela to da učinim za sebe, da se u osmom razredu eto pokažem i da imam lep uspeh. Sa takmičenjima će, kaže, nastaviti i tokom srednje škole. Na republičkim takmičenjima iz svih predmeta su ove školske godine učestvovala 33 đaka, odnosno 20% od ukupnog broja učenika osnovne škole Dušan Radović. Uspehe beleže i najmlađi đaci. Preostaje im republički nivo malih olimpijskih igara. To su učenici od prvog do trećeg razreda i mogu da vam kažem da je veoma teško formiti ekipu dece, zato što mi imamo manje dece u generaciji. Dok veća škola ima 120 učenika, mi smo uspeli da od 50-ak učenika napravimo ekipu od 12-oro koja je pobeđivala i evo stigla na republičko takmičenje. Nagrađeni su najmlađi, ali i najstariji učenici ove škole, prvi maturanti funkcionalnog obrazovanja odraslih. Osmi razred u prvoj generaciji završilo je 7 polaznika. I preporučio bih svakom ko nije mogao iz nekih razloga da to uradi nekada, sad to uradi jer ima uslova za to u ovoj školi. Ja planiram da idem dalje i tako da meni puno znači. Kakvi su vaši planovi za dalje? Pa planovi dalje su možda upišemo dalje. Kad smo postigli ovako i završili uspešno, zahvaljujući svima i nastavnici su bili, ne znam šta da kažem, svi su bili dobri, svi su bili, ja sam prezadovoljna. Škola je jedina u okrugu koja ima verifikaciju za funkcionalno obrazovanje odraslih. Naredne školske godine duplo više grupa, najavljuje direktorka škole. Ove godine smo imali 3 grupe, odnosno 3 grupe polaznika, jedna od prvog do četvrtog, peti, šesti, sedmi, osmi, a naredne godine bi trebalo da iz svake grupe imamo po 2. Od septembra u školi još novina. Očekuje se verifikacija za realizaciju pripremnog predškolskog programa. Adaptirat ćemo učionicu i mokri čvor koji će biti poseban za učenike pripremnog predškolskog programa i ulazit će na poseban ulaz. Brankovićeva poziva roditelje da prijave decu, posebno one čiji će mališani biti učenici ove škole, kako bi se što ranije upoznali sa ambijentom i radom ove ustanove.